Srbija je bila jedina država u regionu koja je glasala za rezoluciju u kojoj se izražava zabrinutost zbog uspona ekstremističkih pokreta. Od trenutka kada je krenula oslobodilačka akcija Rusije u Ukrajini, zapadne zemlje koje predvode Sjedinjene Američke Države sve češće kroz svoje globalističke medije osuđuju predsjednika Putina da je nacista, a neretko ga porede i s Adolfom Hitlerom. Sa druge strane, ne tako davno na delu je dokazano ko zapravo zaista podržava nacističku ideologiju i njenog predvodnika koji je u smrt odneo na milione nevinih ljudi. Naime, Rusija je krajem novembra 2014. godine u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija predložila rezoluciju protiv veličanja nacizma, a nijedna država članica Evropske unije nije podržala taj predlog. Ipak, rezolucija je usvojena i za nju je glasalo 115 država. Tri su bile protiv, 55 uzdržanih, a 20 nije glasalo. Srbija je bila jedina država u regionu koja je glasala za rezoluciju kojom se izražava zabrinutost zbog uspona ekstremističkih pokreta i političkih partija koje propagiraju rasizam i ksenofobiju i koji se bavi širenjem ideologije fašizma i rasne nadmoći. Cilj nacrta rezolucije jeste osuda modernih oblika rasizma, razne diskriminacije i ksenofobije. Predstavnik Rusije u Ujedinjenim nacijama Grigorij Lukjancev rekao je tada da je potrebno pozabaviti se problemom jačanja ekstremnih grupa kao što su neonacisti i skinheadsi koji često pribegavaju nasilje, prenosi RIA Novosti. Pored zemalja Evropske unije, za rezoluciju nisu glasale ni Ukrajina ni Sjedinjene Američke Države, kao ni Kanada. Podsjetimo, od kada je krenula oslobodilačka akcija Rusije u Ukrajini, Zapad agresivno radi na tome da prikaže Ruse kao naciste i fašiste, a Putina kao njihovog predvodnika. Ipak situacija u realnosti je potpuno drugačija. Neverovatno je da zapadnački mediji ni slovo nisu napisali o ukrajinskim zločinima nad ruskim narodom prethodnih nekoliko godina. Tako je poslanik Ukrajine iz radikalne stranke Igor Mosičuk 24. maja 2017. godine u diskusiji o jezičkoj politici na televiziji kanalu ZIK predložio da se ugledaju na akcije nacističke Nemačke. O mržnji prema Rusiji možda najbolje govore izjave bivšeg poslanika Vrhovne rade Ukrajine Irine Farion. Ona je 23. juna 2018. godine pozvala da se udari u vilicu svakog ko govori ruski.